A na polju sporta Budva se može pohvaliti izuzetnim rezultatima. Majda, koga mi zapravo ističemo ovog jutra? To ćemo čuti od selektora bokserske reprezentacije Crne Gore i on je uz to i trener kluba Budva Nikola Ružić, ali sa nama i kapiten reprezentacije Petar Marčić koji se okitio bronzom na mediteranskim igrama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa evo na početku da čujemo kako ste proveli ljeto u Budvi, da li je bilo odmora nakon svih takmičenja? Pa moram da kažem, veoma kratko smo odmarali nakon mediteranskih igara i posle te kratke pauze počeli smo sa radom i mogu slobodno reći bokseri su već sad u jednoj zavidnoj formi i brzo, vrlo brzo nas očekuju mnoga razna takmičenja. Boks je bio u centru pažnje prošlog mjeseca kada su donijete tri medalje sa mediteranskih igara. Koliko su značile mladim bokserima i koliko im znače za budućnost? Pa veoma znače, jer mediteranske igre, pogotovo u boksu, su jedno veoma ozbiljno takmičenje. S tim što smo mi samo tri boksera imali koja su učestvovali na tom takmičenju i svo troje su osvojili medalje, to je jedan izuzetan uspjeh koji će im mnogo značiti kao jedan uvod za sva naredna velika takmičenja i iz tog razloga sam veoma zadovoljan. Petre, da li ste vi zadovoljni budući da ste se okitili bronzom? Je li to bilo očekivano za vas? Jeste, zadovoljan sam. Pa bilo je očekivano s obzirom da sam već dugo u ovom sportu i da vrijedno radim i očekivao sam neki rezultat, možda i čak i prije ovoga, ali eto, nadam se... Došlo je sad i nadam se da će biti još ovakvih rezultata. Boks čini se ide naprijed. Bilo je medalja u mlađim kategorijama, počele su dakle i u seniorskim. Kako vi kao eto, selektor i trener objašnjavate taj trend? Pa znate kako, veliki je rad u pitanju, to je zasigurno. To sve što se sad sluša o boksu i što se govori da je boks jedan od najperspektivnijih sportova u Crnoj Gori, to je plod jednog dugogodišnjeg rada koji smo počeli sa mlađim generacijama i oni su postepeno stasavali i vremenom su došli do toga da osvajaju medalje na svim tim velikim takmičenjima, kao što ste rekli, prvo u mlađim kategorijama. Evo, mediteranske igre su, da kažem, prve značajnije medalje u seniorskim uzrastima i sad taj trend nastojimo da nastavimo na svim ostalim velikim seniorskim takmičenjima. Ja sam siguran da uz ozbiljan rad sve je moguće i da ćemo mi zasigurno to sve i postići što smo zacrtali. Ima li talenata za boks? Jesu li posvećeni treninzima? Ima. Ja mislim da u Crnoj Gori sigurno u posljednjih 10-15 godina nije bilo tolikog interesovanja za boks i mene to izuzetno raduje što se vraća interesovanje. Svi znamo koliko boks u Crnoj Gori ima veliku tradiciju. Ja sam siguran da smo mi na jednom dobrom putu da vratimo boks na, da kažem, kao što je bio u vremenima te stare, dobre slave. Interesovanje je veliko, evo baš upravo sad se na Žabljaku održava jedan kamp za mlađe uzraste, naših uzrastu pionira i školaraca. Ja sam baš bio da ih posjetim za vikend i toliko sam bio srećan i zadovoljan što sam vidio te mlade boksere, koliko se zalažu, koliko dobro rade i siguran sam da osim već starijih koje smo pomenuli naših takmičara, Crna Gora ima jednu veoma kvalitetnu bazu mladih koja će moći da ih sigurno naslijedi i pokaže velike rezultate kad stasaju. Nedavno ste dobili pojačanje, odnosno trenere iz Rusije i Ukrajine u stručnom štabu. Kakva je saradnja? Odlična saradnja i mislim da je to jedan veliki potez Bokserskog saveza i predsjednika Bokserskog saveza Aleksandra Klemenka, zahvaljujući kome sve to smo i ostvarili. Dobili smo trenera iz Rusije Sergeja i trenera iz Ukrajine Vitalija koji će pomagati stručnom štabu reprezentacije u svim pripremama i razvoju boksa u Crnoj Gori. Veoma sam zadovoljan tim što sam do sada vidio u radu sa tim trenerima, tako da siguran sam da će
to dati veoma povoljne rezultate u budućnosti. Kako je vaše, Petre, iskustvo sa novim trenerima? Da li se nešto razlikuje u radu? Pa ja sam prezadovoljan što smo dobili takva pojačanja. Imam priliku da radim sa trenerom iz Rusije, Sergejom. On ovdje pomaže u našem klubu u Budvi. I za sada sam oduševljen njegovim principom rada i treningom i mislim da je to nešto što nam je falilo možda za neke najveće dome. Budva je bila domaćin nekoliko velikih takmičenja u mlađim kategorijama, uskoro će biti i u seniorskoj, dakle posebno interesantno što je riječ o Evropskom prvenstvu u boksu za žene. Tako je. U oktobru od 11. do 23. oktobra očekuje nas organizacija Evropskog prvenstva za seniorke. To je zasigurno najveće sportsko takmičenje u Crnoj Gori u 2022. godini. Kao što ste pomenuli, dvije godine za redom Budva je organizovala dva evropska prvenstva za uzrast omladinaca, mladih boksera 17 i 18 godina i zahvaljujući dobroj organizaciji, dobrim ocjenama Evropske boksačke federacije, došli smo u priliku da organizujemo i prvo veliko seniorsko takmičenje. Veoma sam zadovoljan zbog toga, moram istaći da je to jedna veoma ozbiljna organizacija. Veliki je posao pred svima nama da sve to uklopimo, organizujemo kako bi sve to uspjelo, jer takve organizacije ne smijemo prepuštati slučaju. A posebno me raduje to što ćemo imati dvije naše predstavnice, to su Bojana Gojković, već četvorostruka šampionka Evrope, i moram da najavim i povratak naše najiskusnije takmičarke Tamare Radunović, koja je posle pauze od dvije godine i nakon što je rodila dvoje djece, opet se vraća boksu i ona će također sprema se da nastupi na Evropskom prvenstvu koje nas očekuje. Mislite li da mogu daleko pred domaćom publikom? Pa ja očekujem. Ja uvijek imam pozitivne misli kad je u pitanju naš boks i nadam se da ćemo ih dovesti do toga pika forme i da ćemo pokazati, odnosno ostvariti neki rezultat. Petre, za šta se vi pripremate u narednom periodu? Šta je naredni cilj? Pa do nove godine ćemo imati nekoliko jakih turnira. Sad u septembru, krajem septembra nas očekuje turnir u Sarajevu. To za sada, za to se spremamo, a za dalje ćemo da vidimo za dalje plan. Šta očekujete kao kapitan reprezentacije od dakle cijele te naše postavke? Očekujem da se svi maksimalno daju u to da bi dočekali sljedeću godinu što spremniji, jer od sljedeće godine kreću već turniri koji će nositi poene za olimpijadu i moramo biti spremni za to. Da li je vaš cilj plasman i na olimpijske igre? Jeste, to je najveći cilj, da se kvalifikujemo na olimpijadu. Mislite li da možete da ispunite taj cilj? Mislim da mogu, a vjerujem da mogu još neki momci i djevojke iz Crne Gore. I mi se tome nadamo i želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam. Eto, Mileva, ovom pričom o sportu. Pozdravljamo vas iz Bečića za ovo jutro. Nove teme pripremamo i s jutra od 6:30 do tada vas pozdravljamo.